U ime Allaha, milostivog, samilosnog. A odgovor naroda njegova je glasio: istirajte Lutovu porodicu iz grada vašeg, oni su ljudi čistounci. I mi smo spasili njega i porodicu njegovu, sve osim žene njegove. Mi smo odredili da ona ostane s onima koji će kaznu iskusiti. I pustili smo na njih kišu, a strašne li kiše za one koji su bili opomenuti. Reci: hvala Allahu i mir robovima njegovim koje je on odabrao. Šta je bolje, Allah ili oni koji njemu ravnim smatraju? Onaj koji je nebesa i zemlju stvorio i koji vam spušta s neba kišu, pomoću koje mi dajemo da uzelene bašće prekrasne. Nemoguće je da vi učinite da izraste drveće njihovo. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Ne postoji. Ali su oni narod koji druge s njim izjednačuje. Onaj koji je zemlju prebivalištem učinio i kroz nju rijeke proveo i na njoj brda nepomična postavio i dva mora pregradio. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Ne postoji, nego većina njih u neznanju živi. Onaj koji se nevoljniku kad mu se obrati odaziva i koji zlo otklanja i koji vas na zemlji namjesnicima postavlja, zar pored Allaha postoji drugi Bog? Kako nikako vi pouku da primite? Onaj koji vam u tminama, na kopnu i na moru, put pokazuje i koji vjetrove kao radosnu vijest ispred milosti svoje šalje, zar pored Allaha postoji drugi Bog? Kako je Allah visoko iznad onih koji druge njemu ravnim smatraju? Onaj koji sve iz ničega stvara, koji će zatim to ponovo učiniti i koji vam opskrbu s neba i zemlje daje, zar pored Allaha postoji drugi Bog? Reci: dokažite ako istinu govorite. Reci: niko osim Allaha ni na nebu ni na zemlji ne zna što će se dogoditi i oni ne znaju kada će oživljeni biti. Zar oni onom svijetu da što znaju? Ništa. Oni unj sumnjaju. Oni su slijepi prema njemu. Nevjernici govore: zar ćemo kad postanemo zemlja i mi i preci naši zaista biti oživljeni? Ovim nam se već odavno prijeti i nama i precima našim. A ovo su samo izmišljotine naroda drevnih. Reci: putujte po svijetu i vidite kako su završili griješnici. I ne žalosti se zbog njih. I neka ti nije u duši teško zbog spletki njihovi. Kad će se već jednom obistiniti ta prijetnja ako istinu govorite, pitaju oni. Reci: stići će vas sigurno nešto od onoga što požurijete. A gospodar tvoj je neizmjerno dobar ljudima, ali većina njih nije zahvalna. Gospodar tvoj dobro zna ono što grudi njihove taje i ono što oni na javu iznose. Nema ničeg skrivenog ni na nebu ni na zemlji, a da nije u knjizi jasnoj. Ovaj Kur'an sinovima Israilovim kazuje najviše o onome u čemu se oni razilaze i on je u istinu putokaz i milost svakom onom koji vjeruje. Gospodar tvoj će im po pravdi svojoj presuditi. On je silni i sveznajući. Zato se pouzdaj u Allaha, jer ti doista slijediš pravu istinu. Ti ne možeš mrtve dozvati, niti gluhe dovikati kada se leđima okrenu. Niti možeš slijepe od zablude njihove odvratiti. Možeš jedino dozvati one koji u riječi naše vjeruju. Oni će se odazvati. I kada dođe vrijeme da oni budu kažnjeni, mi ćemo učiniti da iz zemlje iziđe jedna životinja koja će im reći da ljudi u dokaze naše nisu uvjereni. A na dan kada od svakog naroda sakupimo gomilu oni koji su dokaze naše poricali, oni će biti zadržani. I kad dođu, on će upitati: jeste li vi dokaze moje poricali ne razmišljajući o njima, ili šta ste to radili? I njih će stići kazna zato što su mnogobožci bili, pa neće moći ni riječi izustiti. Zar nisu vidjeli da smo učinili noć da u njoj otpočinu, a dan vidnim?
To su zaista dokazi za narod koji vjeruje. A na dan kad se urok puhne, pa se smrtno istrave i oni na nebesima i oni na zemlji, izuzev oni koje Allah poštedi, svi će mu ponizno doći. Ti vidiš planine i misliš da su nepomične, a one promiču kao što promiču oblaci. To je Allahovo djelo koji je sve savršeno stvorio. On doista zna ono što radite. Ko učini dobro djelo, dobit će veliku nagradu za njega i bit će straha na sudnjem danu pošteđen. A oni koji budu zločinili, u vatru će naglavačke biti gurnuti. Zar ćete biti kažnjeni drugačije nego što ste zaslužili? Ja sam primio zapovijest da se klanjam jedinom gospodaru ovoga grada, koji je on učinio svetim, a njemu sve pripada, i naređeno mi je da budem poslušan i da Kur'an kazujem. Onaj ko bude išao pravim putem, na pravom putu je za svoje dobro, a onome koji u zabludi, ti reci, ja samo opominjem, i reci, hvala Allahu, on će vam znamenja svoja pokazati, pa ćete ih vi poznati, a gospodar tvoj motri na ono što radite. Kazivanje. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ta, sin, mim. Ovo su ajeti knjige jasne. Mi ćemo ti kazati neke vijesti o Musau i Faraonu, onako kako je bilo, i to za one ljude koji vjeruju. Faraon se u zemlji bio ponio i stanovnike njezine na stranke izdijelio. Jedne je tlačio, mušku im djecu klao, a žensku u životu ostavljao. Doista je smutljivac bio. A mi smo htjeli da one koji su na zemlji tlačeni, milošću obaspemo i da ih vođama i nasljednicima učinimo. I da im na zemlji vlast darujemo, a da Faraonu i Hamanu i vojskama njihovim damo da dožive baš ono zbog čega su od njih strahovali. I mi nadahnu smo Musaovu majku, doji ga, a kad se uplašiš za njegov život, baci ga u rijeku i ne strahuj i ne tuguj. Mi ćemo ti ga doista vratiti i poslanikom ga učiniti. I nađoše ga Faraonovi ljudi, da im postane dušmanin i jad. Zaista su Faraon i Haman i vojske njihove uvijek griješili. Žena Faraonova reče, on će biti radost i meni i tebi, ne ubijte ga. Možda će nam od koristi biti, a možemo ga i posiniti. A oni ništa ne predosjetiše. I srce Musa ove majke ostade prazno, umalo ga ne prokaza, da mi srce njeno nismo učvrstili i vjernicom je učinili. I ona reče sestri njegovoj, idi za njim. I ona ga ugleda izdaleka, a oni nisu bili ništa primijetili. A mi smo mu već bili zabranili dojilje, pa ona reče, hoćete li da vam ja pokažem porodicu koja će vam se o njemu brinuti i koja će mu dobro željeti? I vrati smo ga majici njegovoj da se raduje i da ne tuguje i da se uvjeri da je Allahovo obećanje istinito, ali većina njih ne zna. I kad se on opasa snagom i stasa, dado smo mu mudrost i znanje. Tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine. I on uđe u grad neopažen od stanovnika njegovih i u njemu zateče dvojicu ljudi kako se tuku. Jedan je pripadao njegovu, a drugi neprijateljskom narodu. Pa ga zovnu u pomoć ona iz njegova naroda protiv onoga iz neprijateljskog naroda. I Musa ga udari šakom i usmrti. Ovo je šejtanov posao, uzviknu. On je zaista otvoreni neprijatelj koji u zabludu dovodi. Gospodaru moj, reče onda, ja sam sam sebi zlo nanio, oprosti mi. I on mu oprosti.
On u istinu prašta i on je milostiv. Gospodaru moj, reče, tako mi blagodati koju si mi ukazao, više nikada nevjernicima neću biti od pomoći. I Musa u gradu osvani prestrašen, očekujući šta će biti, kad ga ona isti od jučer pozva ponovo u pomoć. Ti si zbilja u pravoj zabludi, reče mu Musa. I kad htjede da ščepa zajedničkog im neprijatelja, reče mu onaj, o Musa, zar ćeš da ubiješ i mene kao što si jučer ubio čovjeka? Ti hoćeš da na zemlji silu provodiš, a ne želiš da miriš. I jedan čovjek s kraja grada dotrča, o Musa, reče, glavešine se dogovaraju da te ubiju, zato bježi. Ja sam ti zbilja iskren savjetnik. I Musa iziđe iz grada ustrašen, iščekujući šta će se desiti. Gospodaru moj, reče, spasi me naroda koji ne vjeruje. I kad se uputi prema Medjenu, on reče, gospodar moj će mi pokazati pravi put. A kad stiže do vode Medjenske, zateče oko nje mnoge ljude kako napajaju stoku, a malo podale od njih ugleda dvije ženske koje su je od vode odbijale. Šta vi radite, upita on. Mi ne napajamo dok čobani ne odu, odgovoriše one, a otac nam je veoma star. I on im je napoji, a onda ode u hladovinu i reče, gospodaru moj, ma kakvu mi hranu dao, zaista mi je potrebna. I jedna od njih dvije dođe mu poslije, idući stidljivo, i reče, otac moj te zove da te nagradi zato što si nam je napojio. I kad mu on dođe i kaza mu šta je doživio, on reče, ne strahuj, spasio si se naroda koji ne vjeruje. O, oče moj, reče jedna od njih, uzmi ga u najam, najbolje je da unajmiš snažna i pouzdana. Ja želim da te oženim jednom od ove dvije kćeri moje, reče on, ali treba da me 8 godina služiš, a ako 10 napuniš, bit će dobra volja tvoja. A ja ne želim da te na to silim, ti ćeš vidjeti ako Bog da, da sam dobar. Neka bude tako između mene i tebe, reče Musa. Koji god od ta dva roka ispunim, nema mi se šta prigovoriti. Allah je jamac za ono što smo utanačili. Kada Musa ispuni ugovoreni rok i krenu sa čeljadi svojom, on ugleda vatru na jednoj strani brda. Pričekajte, reče čeljadi svojoj. Vidio sam vatru. Možda ću vam od nje kakvu vijest donijeti ili zapaljenu glavnju da se ogrijete. A kad dođe do vatre, nekoga zovnu s desne doline iz stabla u blagoslovljenom kraju. O Musa, ja sam Allah, gospodar svjetova. Baci štab svoj i kad vidje da se poput hitre zmije kreće, on uzmače i ne vrati se. O Musa, priđi i ne boj se, sigurno ti se nikakvo zlo dogoditi neće. Uvuci svoju ruku u njedra svoja, pojavit će se bijela, a bez mane. I priberi se tako od straha. To su dva dokaza od gospodara tvoga faraonu i glavešinama njegovim. Oni su zaista narod raskalašni. Gospodaro moj, reče, ja sam ubio jednog njihova čovjeka, pa se bojim da i oni mene ne ubiju. A moj brat Harun je rječitiji od mene, pa pošalji sa mnom i njega kao mog pomoćnika da potvrđuje riječi moje, jer se bojim da mene nazovu lašcem. Pomoći ćemo te bratom tvojim, reče on, i obojici ćemo vlast dati, pa vam se oni neće usuditi prići. S našim znamenjima vas dvojica i oni koji vas budu slijedili, postaćete pobjednici. I kad im Musa donese naše jasne dokaze, oni povikaše, ovo je samo smišljena čarolija, nismo čuli da se ovako nešto dešavalo u doba predaka naših. Gospodar moj dobro zna onoga koji donosi uputstvo od njega, reče Musa. Onoga koji će na kraju pobijediti, a nevjernici doista neće uspjeti. O velikaši, reče faraon, ja ne znam da vi imate drugog boga osim mene, a ti, o Hamane,
Peci mi opeke i sagradi mi toren da se popnem k Musa u Bogu, jer ja mislim da je on zaista lažac. A on i vojske njegove bijahu se bez ikakva osnova ponijeli na zemlji i mislili su da nam neće biti vraćeni, pa mi dohvati smo i njega i vojske njegove i u more ih bacismo, pogledaj kako su skončali nevjernici. A bili smo ih učinili vođama koji su pozivali u ono zbog čega se ide u vatru, a na sudnjem danu niko im neće pomoći. I proprati smo ih prokletstvom na ovom svijetu, a na onom svijetu bit će od svakog dobra udaljeni. I mi smo Musa u knjigu dali, nakon što smo drevne narode uništili da bude svjetlo ljudima i uputstvo i milost, da bi sebi došli. Ti nisi bio na zapadnoj strani, kada smo Musa u poslanstvo povjerili, a nisi bio ni njegov savremenik. Mi smo mnoge narode podigli i oni su dugo živjeli, a ti nisi boravio među stanovnicima Medjana da im kazuješ riječi naše, nego ti mi o njima kazujemo vijesti. Ti nisi bio pored brda kada smo Musa pozvali, ali mi smo te poslali kao milost gospodara tvoga, da opominješ ljude kojima prije tebe nije došao niko ko bi ih opomenuo, da bi se opametili, i da ne reknu kad ih stigne kazna zbog onoga što su počinili. Gospodaru naš, zašto nam nisi poslao poslanika, pa da dokaze tvoje slijedimo i vjernici budemo? A kad im dolazi istina od nas, oni govore, zašto mu nije dato onako isto kao što je dato Musau? A zar oni još davno nisu porekli ono što je Musau dato? Oni govore, dvije čarolije, jedna drugu podržava, i govore, mi ni u jednu ne vjerujemo. Reci, pa donesite vi od Allaha knjigu koja bolje nego ove dvije na pravi put upućuje. Nju bih slijedio ako istinu govorite. Pa ako ti se ne odazovu, onda znaj da se oni povode jedino za strastima svojim. A zar je iko gore zaluta od onoga koji slijedi strast svoju, a ne Allahovu uputu? Allah doista neće ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. A mi im objavljujemo sve riječ po riječ, da bi razmislili. Oni kojima smo dali knjigu prije Kur'ana vjeruju unj, a kada im se kazuje, govore, mi vjerujemo unj, on je istina od gospodara naše, mi smo i prije bili muslimani. Oni će dobiti dvostruku nagradu zato što trpe i što lijepi im zlo uzvraćaju i što od onoga što im dajemo udjeljuju. A kad čuju besmislicu kakvu, od nje se okrenu i reknu, nama naša djela, a vama vaša djela, mir vama, mi ne želimo društvo neuki. Ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti želiš da uputiš. Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće i on dobro zna one koji će pravim putem poći. Oni govore, ako s tobom budemo pravi put slijedili, bit ćemo brzo iz rodnog kraja protjerani. Zar i mi ne pružamo priliku da boravi u svetom i bezbjednom mjestu gdje se, kao naš dar, slivaju plodovi svakovrsni, međutim, većina njih ne zna. A koliko smo mi sela i gradova uništili, čiji su stanovnici u životu obijesni bili, eno domova njihovih, malo ko poslije njih navrati u njih, nama su ostali. A gospodar tvoj nikad nije naselja uništavao dok u njihov glavni grad poslanika ne bi poslao, koji im je dokaze naše kazivao. I mi smo samo onda naselja uništavali, kad su stanovnici njihovi nasilnici bili. Sve što vam je darovano, samo su nasade i ukrasi u životu na ovom svijetu. A ono što je u Allaha bolje i trajno je, zašto se ne opametite? Kako može biti jednak onaj kome smo lijepu nagradu obećali i koju će dobiti? I onaj kome smo dali da se naslađuje u životu na ovom svijetu, a koji će poslije na onom svijetu u vatru ubačen biti? A na dan kad ih on pozove i upita, gdje su oni koje ste meni ravnim smatrali? Reći će oni na kojima će se riječ obistiniti, gospodaru naš, ove što smo na stramputicu naveli,
Naveli smo zato što smo i sami na stramputici bili. Mi se pred tobom odričemo. Oni se nama nisu klanjali. Pozovite božanstva vaša, reći će im se. Pa će ih oni pozvati, ali im se ona neće odazvati. I patnju će doživjeti i zažalit će što na pravom putu nisu bili. A na dan kad ih on pozove i upita, šta ste poslanicima odgovorili? Toga dana oni neće znati šta će odgovoriti, pa ni jedan drugog neće ništa pitati. A onaj koji se bude pokajao i koji bude vjerovao i koji bude dobra djela činio, on će postići šta je želio. Gospodar tvoj stvara šta hoće i on odabira. Oni nemaju pravo da biraju. Hvalje neka je Allah i vrlo visoko iznad onih koji s njim izjednačuju. Gospodar tvoj zna ono što srca njihova kriju i ono što oni iskazuju. On je Allah, drugog Boga osim njega nema. Njemu neka je hvala i na ovom i na onom svijetu. Samo on sudi i njemu ćete se vratiti. Reci, kažite vi meni, ako bi Allah dao da vam noć potraje vječno do sudnjeg dana, koji Bog bi vam osim Allaha svjetlo dao? Zar ne čujete? A reci, kažite vi meni, ako bi Allah dao da vam dan potraje vječno do sudnjeg dana, koji Bog bi vam osim Allaha noć dao da u njoj odpočinete? Zar ne vidite? Iz milosti svoje on vam je dao noć i dan da se u njoj odmarate i da iz dobara njegovih privređujete i da zahvalni budete. A na dan kad ih on pozove i upita, gdje su oni koje ste meni ravnim smatrali? Iz svakog naroda dovešćemo svjedoka i reći, dajte svoj dokaz. I oni će saznati da je Bog jedino Allah, a neće im biti oni koje su izmišljali. Karun je iz Musa ova naroda bio, pa ih je tlačio. A bili smo mu dali toliko blaga da mu je ključeve od njega teško mogla nositi gomila snažnih ljudi. Ne budi obijestan, jer Allah ne voli one koji su obijesni, govorili su mu ljudi iz naroda njegova. I nastoji da time što ti Allah dao stekneš onaj svijet, a ne zaboravi ni svoj udio na ovom svijetu i čini drugima dobro, kao što je Allah tebi dobro učinio. I ne čini nered po zemlji, jer Allah ne voli one koji nered čine. Ovo što imam stekao sam znanjem svojim, tako ja mislim, govorio je on. A zar nije znao da je Allah prije njega već uništio neke narode koji su bili od njega jači i koji su bili više nakupili, a zločinci neće o grijesima svojim ni ispitivani biti. I iziđe on pred narod svoj u svom sjaju, a da i nama ono što je dato Karunu. Govorili su oni koji su čeznuli za životom na ovom svijetu, on je uistinu presrećan. Teško vama, govorili su učeni. Onome koji vjeruje i čini dobra djela, bolje je Allahova nagrada, a bit će samo strpljivima pružena. I mi smo i njega i dvorac njegov u zemlju utjerali i nikoga od Allahove kazne nije mogao odbraniti, ani sam sebi nije mogao pomoći. A oni koji su ranije priželjkivali da su na njegovom mjestu, stadoše govoriti, zar ne vidite da Allah daje obilje onome od robova svojih kome on hoće, a i da uskraćuje? Da nam Allah nije milost svoju ukazao, i nas bi u zemlju utjerao. Zar ne vidite da nezahvalnici nikad neće uspjeti? Taj drugi svijet dat ćemo onima koji ne žele da se na zemlji ohole i da nered čine, a one koji se Allaha boje čeka srećan kraj. Onaj ko učini dobro djelo, dobit će desetorostruku nagradu za njega, a onaj ko uradi zlo, pa oni koji budu zlo radili, bit će tačno prema zasluzi kažnjeni. Onaj koji ti objavljuje Kur'an, sigurno će te vratiti na onaj svijet. Reci, gospodar moj dobro zna ko je na pravom putu i ko je u očitoj zabudi. Ti nisi očekivao da će ti knjiga biti objavljena, ali
ona ti je objavljena kao milost gospodara tvoga. Zato nikako ne budi nevjernicima saučesnik. I neka te oni nikako ne odvrate od Allahovih riječi kada ti se objave i pozivaj gospodaru svome. I nikako ne budi od onih koji druge njemu smatraju ravnim. I ne klanjaj se pored Allaha drugom Bogu. Nema Boga osim njega. Sve će osim njega propasti. On će suditi i njemu ćete se povratiti. Pauk. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Mim. Misle li ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo i da u iskušenje neće biti dovedeni? A mi smo iskušenje dovodili i one prije njih, da bi Allah sigurno ukazao na one koji govore istinu i na one koji lažu. Zar misle oni koji zla djela rade da će nama umaći, loše prosuđuju. Onaj ko se boji susreta s Allahom, pa doći će sigurno dan obećani, a on sve čuje i sve zna. A onaj ko se bori, bori se samo za sebe, jer Allah sigurno može bez svih svjetova biti. Onima koji vjeruju i dobra djela čine, preći ćemo sigurno preko hrđavih postupaka njihovih. I za ono što su radili, doista ćemo ih najljepšom nagradom nagraditi. Mi smo svakog čovjeka zadužili da bude dobar prema roditeljima svojim, ali ako te oni budu nagovarali da meni nekoga ravnim smatraš, o kome ti ništa ne znaš, onda ih ne slušaj. Meni ćete se vratiti, pa ću vas ja onome što ste radili obavijestiti. Oni koji vjeruju i dobra djela čine, sigurno ćemo među one koji su dobri uvrstiti. Ima ljudi koji govore, vjerujemo u Allaha. A kad neki Allaha radi bude na muke stavljen, on drži da je ljudsko mučenje isto što i Allahova kazna. A ako pobjeda dođe od gospodara tvoga, sigurno će oni reći, bili smo uz vas. A zar Allah ne zna dobro ono što je u grudima čin? Allah dobro zna one koji vjeruju i dobro zna one koji su dvolični. Nevjernici govore vjernicima, slijedite naš put, a mi ćemo nositi grijehe vaše. A ne bi ponijeli ni jedan grijeh njihov, oni samo lažu, ali će sigurno vlastito breme i breme oni koje su u zabludu odveli nositi. I za laži koje su iznosili, doista će na sudnjem danu odgovarati. Mi smo Nuha narodu njegovu poslali i on je među njima ostao 1000, manje 50 godina, pa ih je potom zadesio potop, zato što su Allahu druge ravni smatrali. I mi smo njega i one što su bili u lađi spasili i poučnim primjerom svjetovima je učinili. A i Ibrahima, Allahu se jedino klanjajte, govorio je on narodu svome, i njega se bojte, to vam je bolje da znate. Vi se mimo Allaha kumirima klanjate i laži smišljate. Oni kojima se vi mimo Allaha klanjate, ne mogu vas nikakvom hranom nahraniti. Vi hranu od Allaha tražite i njemu se klanjajte i njemu zahvalni budite. Njemu ćete se vratiti. A ako vi smatrate lažni mene, pa smatrali su lažnim svoje poslanike i narodi prije vas, a poslanik je jedino dužan da jasno obznani. Zar ovi ne vide kako Allah sve iz ničega stvara? On će to opet učiniti. Allahu je to zaista lahko. Reci, putujte po svijetu da vidite šta je on iz ničega stvorio i Allah će to poslije po drugi put stvoriti. Allah zaista sve može. On kažnjava onoga koga on hoće i milost ukazuje onome kome on hoće i njemu ćete se vratiti. Njegovoj kazni nećete umaći ni na zemlji, ni na nebu, a nemate mimo Allaha ni zaštitnika,
ni pomagača, a onima koji neće da vjeruju u Allahove dokaze i u susret s njime, ti su izgubili nadu u moju milost, njih čeka patnja nesnosna. Odgovor naroda njegova bijaše, ubijte ga ili ga spalite, ali Allah ga iz vatre izbavio. To su uistinu dokazi za narod koji vjeruje. Vi ste, reče on, mimo Allaha kumire prihvatili da biste u životu na ovom svijetu međusobne prijateljske odnose održavali, a poslije, na sudnjem danu, jedni drugi ćete se odricati i jedni druge ćete proklinjati. Vatra će vaše boravište biti i niko vam u pomoć neće moći priteći. I Lut mu jedini povjerova, a Ibrahim reče, ja se selim onamo kuda mi je gospodar moj naredio, jer je on uistinu silan i mudar. I mi smo mu Ishaka i Jakuba poklonili i potomcima njegovim vjerovjesništvo i knjigu dali, a njemu na ovom svijetu lijep spomen sačuvali, a na onom će doista jedan od onih dobrih biti. I Luta, kada narodu svome reče, vi činite takav razvrat kakav prije vas niko na svijetu nije činio. S muškarcima općite, pod rubovima presrećete i na skupovima svojim najodvratnije stvari činite. Odgovor naroda njegova bijaše, učini da nas Allahova kazna stigne ako istinu govoriš. Gospodaru moj, reče on, pomozi mi protiv naroda griješnog. I kad izaslanici naši Ibrahimu radosnu vijest donesoše, rekoše, mi ćemo uništiti stanovnike onoga grada, jer su njegovi stanovnici nevjernici. U njemu je Lut, reče Ibrahim. Mi dobro znamo ko je u njemu, rekoše oni. Mi ćemo njega i porodicu njegovu sigurno spasiti, osim žene njegove. Ona će ostati s onima koji će kaznu iskusiti. I kad izaslanici naši dođuše Lutu, on se zbog njih sneveseli i uznemiri. Ne boj se i ne brini se, rekoše oni. Mi ćemo tebe i porodicu tvoju spasiti, osim žene tvoje. Ona će ostati s onima koji će kaznu iskusiti. A na stanovnike ovoga grada spustit ćemo strašnu kaznu s neba zbog toga što su razvratnici. I od njega smo ostavili vidljive ostatke ljudima koji budu u pameti imali. A u Medjenu brata njihova Šuajba, o narode moj, govorio je on, Allahu se jedino klanjajte i činite ono zašto ćete dobiti nagradu na onom svijetu, a po zemlji, nered praveći, zlo ne radite. Ali oni ne povjerovaše, pa i zadesi strašan potres i oni osvanuše u zemlji svojoj mrtvi, nepomični. A i Ada i Semuda, ostaci domova njihovih su vam vidljivi, šeitan im je lijepim postupke njihove predočio, pa ih, iako su razumni bili, od pravog puta odvratio. I Karuna, i Faraona, i Hamana. Musa im je jasne dokaze donio, ali su se oni na zemlji oholo ponijeli i kaznu nisu izbjegli. I sve smo prema grijesima njihovim kaznili. Na neke vjetar, pun pijeska poslali, a neke strašnim glasom uništili, neke u zemlju utjerali, a neke potopili. Allah im nije učinio nepravdu, sami su sebi nepravdu nanijeli. Oni koji, mimo Allaha, zaštitnike uzimaju, slični su pauku koji sebi isplete kuću, a najslabija je kuća, uistinu, paukova kuća, neka znaju. Allah dobro zna da ovi kojima se oni pored njega klanjaju, ništa ne predstavljaju. On je silni i mudri. To su primjeri koje mi ljudima navodimo, ali samo učeni shvaćaju. Allah je nebesa i zemlju s razlogom stvorio. To je doista pouka onima koji vjeruju. Kazuj knjigu koja ti se objavljuje i obavljaj molitvu. Molitva zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno.
obavljanje molitve je najveća poslušnost. Allah zna što radite. Istinu je rekao uzvišeni Allah.